imunoprofilaksa infektivnih bolesti. Govor uredila doktorka Irena Vuković. Izvodi sintetizator govora Snežana V4.2 pod prirodnom licencom Alfanum govornih tehnologija. U današnjoj lekciji detaljnije ćemo učiti o imunoprofilaksi infektivnih bolesti. Na samom početku definisat ćemo vrste imunizacije, zatim ćemo detaljnije govoriti o primjeni humanih imunoglobulina, životinjskih seruma i monoklonskih antitela u okviru pasivne imunizacije. Na današnjem seminaru akcenat će biti na aktivnoj imunizaciji, principima na kojim je zasnovana imunizacija, tipovima vakcina i njihovim karakteristikama. Na kraju ćemo se osvrnuti na pristupe u razvoju novih vakcina. Cilj imunizacije je da imunizowana osoba stekne imunitet, odnosno stanje otpornosti na infekciju određenim patogenom. Imunizacija može biti prirodna i veštačka, a svaka od njih se dalje može podeliti na aktivnu i pasivnu. Prirodna aktivna imunizacija je imunitet koji ostaje nakon infekcije kada se osoba izloži nekom patogenu. Prirodna pasivna imunizacija podrazumeva prenos IgG sa majke na fetus preko placente i nakon rođenja prenos prevashodno IgA preko majčinog mleka. Pasivna veštačka imunizacija podrazumeva davanje životinjskih seruma i gotovih antitela u različitim oblicima u cilju zaštite. Aktivna veštačka imunizacija je vakcinacija. Edward Jenner, engleski lekar koji je praktikovao medicinu na prelazu između 18. i 19. veka, je napravio prvu vakcinu protiv velikih boginja virusa variole. Kao sredstvo za imunizaciju je iskoristio virus kravljih boginja, tako da sam termin vakcina vodi poreklo od latinske reči vaca, što znači krava. Nekoliko stotina godina pre Edvarda Indijci su uzimali kruste sa kože osoba koje su bile zaražene velikim boginjama, usitnjavali ih i davali pacijentima da udišu takve pulverizovane kruste. Ta veština se zvala variolizacija i od starih Indijaca u Evropu je preneta preko Turaka koji su u 17. i 18. veku vrlo rašireno primenjivali pomenuti postupak. Edward Jenner je sadržaj kožne promjene osobe koja je obolela od kravljih boginja ubrizgao drugom ljudskom biću i na taj način ga zarazio virusom kravljih boginja. Takav postupak je sa sadašnjeg stanovišta etičnosti krajnje neprihvatljiv. On je infektivni agens ubrizgao sinu svoga sluge i pratio efekat. Nakon što je dete ozdravilo od kravljih boginja, Jenner ga je izložio virusu variole da bi video da li će oboleti od tog virusa. Dete se nije razbolelo, što je bio dokaz funkcionisanja njegovog koncepta. Jenner je došao na tu ideju kada je uočio da mlekarice koje su peležale kravlje boginje ne oboljevaju u kontaktu sa osobama zaraženim virusom velikih boginja. Objavio je rad u tadašnjoj medicinskoj literaturi i smatra se ocem moderne vakcinacije. Pasivna veštačka imunizacija podrazumeva davanje antitela sa ciljem da se određena osoba zaštiti od bolesti. Izrazita prednost je trenutno delovanje, a osnovni nedostatak je kratak imunitet od svega nekoliko nedelja koji je definisan poluživotom antitela. Pasivna veštačka imunizacija može da se primenjuje u profilaktičke i terapijske svrhe. Profilaktička primjena je pre izlaganja patogenu ili patogenima. Primjeri su davanje intravenskih imunoglobulina kod osoba koje imaju urođenu deficijenciju B limfocita pa usled toga imaju nedostatak antitela, ili sprečavanje infekcije u nekim akcidentalnim situacijama, na primjer kada se osoba koja nije vakcinisana ubode na iglu zaraženu hepatitisom B. Virus hepatitisa B je izrazito infektivan jer telesne tečnosti zaraženih osoba sadrže vrlo veliki broj infektivnih virusnih partikula. Ukoliko se neko uvode na iglu koja je kontaminirana telesnim tečnostima HIV pozitivne osobe, šanse da bude zaražen je od 0,3 do 0,5%, ali ako se uvode na iglu koja je kontaminirana telesnim tečnostima obolelog od hepatitisa B, šanse da osoba bude zaražena su skoro 100%. Primjena pasivne veštačke imunizacije u terapijske svrhe je najčešće u slučaju bolesti koje su posredovane toksinima, na primjer tetanusnim toksinom kada se daju humani hiperimuni globulini, ili nakon ujeda otrovne zmije kada se daju životinjski serumi. Razlikujemo tri grupe preparata: humane imunoglobuline, životinjske imunoglobuline i monoklonska antitela. Normalni humani imunoglobulini se koriste za dobijanje preparata intravenskih imunoglobulina koji se koriste za lečenje imunodeficijencija. Da li normalni imunoglobulini mogu da zaštite od nekih bolesti?
Ovi imunoglobulini mogu da zaštite od hepatitisa, a verovatno i od malih boginja. Druga mogućnost su TZV hiperimuniserumi, odnosno imunoglobulini visokog titra koji se također dobijaju od zdravih dobrovoljnih davalaca krvi. Ukoliko se od njih uzima krv za pravljanje seruma protiv tetanusa, onda se oni jednom godišnje busteruju tetanusnom vakcinom i zatim daju povremeno krv za što je predviđena i materijalna nadoknada. Takvi serumi postoje i za hepatitis B. Životinjski serumi se koriste za različite toksine, bilo da su to toksini koji dospevaju u organizam ujedom zmija ili bakterijski toksini kao što je difterični. Kod primjene životinjskih seruma postoji opasnost od nastanka serumske bolesti po trećem tipu preosjetljivosti. Serumska bolest može da nastupi i nakon davanja humanih imunoglobulina kod osoba sa IgA deficijencijom, najčešćom urođenom imunodeficijencijom. Pri prvoj primjeni intravenskih imunoglobulina kod ovih pacijenata može se razviti klinička slika serumske bolesti, dok pri ponovnom davanju reakcija može biti po prvom tipu preosjetljivosti. Iako je reč o humanim imunoglobulinima, neki pacijenti mogu imati teške reakcije. Stoga je neophodno zabeležiti takvu reakciju u medicinskoj dokumentaciji pacijenta, sprovesti ispitivanje i ukoliko se ustanovi da je osoba IgA deficijentna, svaki sljedeći put primijeniti intravenske imunoglobuline osiromašene za IgA kako bi se izbjegla reakcija preosjetljivosti. Monoklonska antitela mogu da se daju prevremeno rođenoj deci u cilju zaštite od respiratornog sincicijalnog virusa. Aktivna veštačka imunizacija predstavlja davanje ili izmenjenog patogena ili neke njegove komponente koja ima imunogenost, a nije virulentna, odnosno ne može da dovede do nastanka bolesti. Virulentnost je mera sposobnosti indukcije patoloških promjena kod osobe. Osnovni nedostatak ove vrste imunizacije je vreme potrebno da se stvori efektivan imunski odgovor koji se meri nedeljama, a osnovna prednost je dugotrajan, ponekad i doživotan imunitet. Vakcine se primenjuju u profilaktičke svrhe. Mogu da se daju pre izlaganja patogenu ili posle izlaganja patogenu u kombinaciji sa specifičnim antitelima. Ukoliko pacijent ima tetanogenu ranu, neophodno je pre svega izvršiti hiruršku obradu rane, a zatim obezbediti antibiotsku i antitetanusnu zaštitu. U zavisnosti od lokalizacije rane i koliko je vremena prošlo od vakcinacije, postupate na određeni način. Ako je rana na glavi i od vakcinacije je prošlo više od 3 godine, daćete i serum koji se naziva tetabulin vakcinu, odnosno tetalpan. Ako imate podatak u medicinskoj dokumentaciji da je pacijent uredno vakcinisan pre manje od 3 godine, a rana nije na glavi, onda ćete dati samo booster dozu vakcine. Što je manje vremena prošlo od vakcinacije i što je rana više udaljena od glave, to ćete biti manje radikalni u terapiji. Kada govorimo o načinu davanja vakcina, treba istaći da se većina vakcina daje parenteralno u vidu injekcija. Primjena vakcina preko mukoza imitira prirodni put ulaska patogena u organizam i stimuliše nastanak neutrališućih IgA antitela. Primjer je oralna Sebinova polio vakcina. Imunogenost kod mnogih vakcina, naročito subjediničnih i komponentnih, je prilično ograničena. Zbog toga je potrebno da se dodaju adjuvansi kao sredstva koja pojačavaju imunogenost vakcine. Adjuvansi su supstance koje stvaraju nespecifično zapaljenje na mestu ubrizgavanja antigena i na taj način pojačavaju imunski odgovor, povećavajući broj aktiviranih antigen prezentujućih ćelija. Primjer za adjuvanse je alum, odnosno stipsa, jedna kompleksna so koju su berberi ranije koristili za zaustavljanje krvarenja kada bi posekli nekog prilikom brijanja. Adjuvansi su često i potpuno neopravdano optuženi za veliki broj neželjenih efekata vakcine. Imunitet može da bude rezultat indukcije dugoživećih plazma ćelija memorijskih T i B limfocita i nastanka visokoafinitetnih antitela. U te zavisnom imunskom odgovoru svakako imamo nastanak visokoafinitetnih antitela i u odgovoru na konjugovane vakcine. Antitela su neophodna da bi neutralisala patogene, odnosno sprečila infekciju ćelija ovim patogenima. Ukoliko infektivni agensi ili citotoksični te limfociti u pokušaju da se izbore sa patogenom oštete ćelije koje imaju ograničenu sposobnost regeneracije, na primjer neurone, ove ćelije su trajno i nepovratno izgubljene. Neutrališuća antitela pre svega služe da infektivni agensi ne dospeju u ćelije. Osim toga, neophodan je jak citotoksični odgovor koji će eradikovati intracelularne infektivne agense koji su se skrili unutar samih ćelija. Te nezavisni odgovor se stvara na kapsularne antigene.
Zbog svojih karakteristika te nevisni odgovor nije nešto što najviše želimo od vakcine i zbog toga se takve vakcine najčešće konjuguju sa nekim timus zavisnim antigenom kako bi postigli nastanak memorije i stvaranje visokoafinitetnih antitela na te nezavisne antigene. Kolektivni imunitet postoji kada se većina ljudi u populaciji vakciniše. Širenje infekcije je sprečeno pa se i osobe koje nisu vakcinisane neće inficirati. Da bi postojao dobar kolektivni imunitet, obuhvat vakcinacijom treba da bude preko 95%. Širenje infekcije u populaciji koja nema kolektivni imunitet je kao širenje požara kroz neko šipražje posle 2 meseca suše. Nakon 15 dana pljuska požar bi bio ograničen, što je analogno dobro vakcinisanoj populaciji. Kada broj pripadnika antivakcinalnog pokreta poraste kao što je to bio slučaj 2001. godine u Engleskoj, obuhvat vakcinacijom pada ispod 70% i javljaju se epidemije velikog kašlja, morbila i drugih bolesti koje su bile skoro iskorenjene. Iako idealna vakcina ne postoji, kada govorimo o osobinama kvalitetnih vakcina, na prvom mestu je sigurnost, što znači da se niko neće razboleti zato što je dobio vakcinu. Važna karakteristika je efikasnost zaštite koja podrazumeva da osoba koja je vakcinisana neće oboleti pri izlaganju datom patogenu. Dugotrajnost zaštite nakon vakcinacije se meri godinama. Bilo bi poželjno da vakcina indukuje nastanak neutrališućih antitela i jak citotoksični odgovor. Vakcina mora da bude dovoljno povoljna kako bi mogli da je priušte državni fondovi, stabilna odnosno da njeno čuvanje i transport nisu zahtevni i da se lako primenjuje. Postoji nekoliko vrsta vakcina. Atenuisane vakcine sadrže žive atenuisane agense. Atenuacija je smanjenje virulencije. Suprotan pojam od atenuacije je egzaltacija. Mrtve vakcine sadrže ubijene infektivne agense, ali cele. Subjedinične vakcine sadrže delove ili neke produkte infektivnih agenasa koji su dobijeni ili izolacijom tih samih patogena ili rekombinantnim putem. Konjugovane vakcine su one koje sadrže timus nezavisne antigene vezane za timus zavisne antigene. Kombinovane, to jest polivalentne vakcine su one koje sadrže više antigena, bilo da su u pitanju serotipovi različitih infektivnih agenasa ili antigeni potpuno različitih infektivnih agenasa. Mnoge vakcine su u razvoju, kao na primjer tumorske i druge koje se još uvek ispituju. Žive vakcine sadrže viabilne sojeve mikroorganizama čija virulentnost je smanjena procesima atenuacije, na primjer kultivacijom u uslovima različitim od onih koji postoje u ljudskom organizmu. Primjeri atenuisanih vakcina su BCG oralna polio ili Sejbinova vakcina, vakcine protiv zauški morbila, rubele, varicele i druge. Prednost ovih vakcina je što njihova primjena imitira prirodnu infekciju i razvija se sveobuhvatan imunski odgovor koji liči na imunski odgovor koji se dobija infekcijom divljim tipom ovog agensa. Uzimajući u obzir njihovu dobru imunogenost, obično se daju u jednoj ili dve doze. Ograničenje je to što se ne mogu davati onima kojima su najpotrebnije, na primjer imunodeficijentnim osobama. Da bi funkcionisale, moraju se održati u živom stanju, prema tome dosta su nestabilne. BCG vakcina ima ograničenu efikasnost, ali smanjuje rizik od pojave posebno teških formi tuberkuloze kao što su tuberkulozni meningitis i milijerna odnosno diseminovana tuberkuloza. Inaktivisane vakcine su Salkova vakcina protiv poliomijelitisa i vakcine protiv pertusisa i protiv tifusa. Njihova prednost je veća stabilnost jer su već mrtve. Imunogenost ovih vakcina je slabija, samim tim bezbednost je veća. Imunitet je obično kraći u odnosu na žive vakcine i zato je potrebna revakcinacija. Kod subjediničnih vakcina koriste se ili neki strukturni delovi infektivnog agensa, na primjer HBS antigen ili produkti infektivnog agensa kao tetanusni ili difterični toksoid. Toksoid je fizički ili hemijski obrađen toksin tako da čuva svoju imunogenost, a nema virulenciju. Takvi su i hemaglutinin i neuraminidaza koji ulaze u sastav vakcine protiv gripa. Virus-like particles se koriste u vakcini protiv humanih papiloma virusa. Prednosti su slično kao kod inaktivisanih vakcina, stabilnost i bezbednost, a ograničenja su manja imunogenost i potreba za višekratnim davanjem. Konjugovane vakcine sadrže timus nezavisni antigen, to jest antigen kapsule bakterijske ćelije vezan za timus zavisni antigen protein koji je dobar imunogen.
B limfocit koji je prikazan na ovoj slici je specifičan za timus nezavisan antigen odnosno za polisaharid kapsule. Nakon vezivanja membranskog imunoglobulina za antigen dolazi do receptorom posredovane endocitoze internalizacije ovog kompleksa i stvaranja endolizozoma u kome dolazi do razgradnje antigena. U MHC molekule neće moći da stanu polisaharidni delovi već proteinski delovi vakcine timus zavisni antigeni. T limfocit je specifičan za proteinski deo vakcine i usled njegove aktivacije imunski odgovor nakon primjene konjugovane vakcine ima sve karakteristike te zavisnog imunskog odgovora sa promjenom klase sekretovanih antitela sa zrevanjem afiniteta i nastankom memorijskih i dugoživećih plazma ćelija. Konjugovane vakcine su protiv hemofilusa influence, protiv streptokokusa pneumonije, protiv meningokoka. Prednosti su memorijski odgovor na nastanak antitela visokog afiniteta i odgovarajuće klase na te nezavisne antigene. Nedostatak ovih vakcina je pored pomenutih ograničenja koje imaju inaktivisane vakcine relativno visoka cena. Kombinovanim, to jest primjenom polivalentnih vakcina, obezbeđujemo da veliki broj osoba koji započne vakcinisanje i završi vakcinisanje onako kako je propisano odnosno bolju kompliansu. Primjeri su DTaP vakcina koja štiti od difterije, tetanusa i pertusisa, MMR vakcina protiv malih boginja, zauški i rubele, zatim vakcine koje sadrže antigene različitih serotipova istog patogena, na primjer vakcina protiv pneumokoka. Prednosti. Ove vakcine zadržavaju sve dobre osobine pojedinačnih vakcina, a smanjuju broj posjeta lekaru radi vakcinacije. Ograničenja su ista kao i kod pojedinačnih vakcina. Kada govorimo o vakcinama u razvoju mogu se koristiti različiti vektori. Naprimjer virus vakcinije koji sadrži u svom genomu genske sekvence HIV-a. Prave se himerični organizmi koji omogućavaju zaštitu od različitih infektivnih agensa. Trenutno se ispituje efikasnost većeg broja takvih vakcina uključujući i nekoliko vakcina protiv HIV-a. Prednosti su pored indukcije humoralnog i celularnog imunskog odgovora i mogućnost razvoja polivalentne vakcine. Nemogućnost ponovnog davanja kao osnovno ograničenje je relativno jer se može koristiti drugi vektor za isti antigen. DNK vakcine su vakcine sa golom DNK odnosno plazmidima koji u sebi nose genske sekvence antigena infektivnih agenasa. To bi bile savršene vakcine zato što bi bile ekstremno stabilne jer je DNK vrlo stabilan molekul kao i ekstremno jeftine. Manipulacija je prilično jednostavna kao i mogućnost izrade. Iz jednog litra kulture Escherichia coli se može dobiti dovoljno plazmida da se imunizuje 1000 ljudi. Ne moraju se dodavati čak ni adjuvansi jer je sama bakterijska DNK vrlo snažan agonista Toll-like receptora. Prednost je indukcija jakog citotoksičnog odgovora. Humoralni imunski odgovor indukovan ovom vrstom vakcina je značajno slabiji. Međutim, nakon primjene ovakve vakcine moguće je uraditi booster sa proteinskom vakcinom i dobiti zadovoljavajući odgovor antitela. Međutim, još uvek nisu sasvim ispitane, ne zna se kakva je njihova konačna efektivnost i kakvi su neželjeni efekti. Na ovom slajdu prikazan je kalendar obavezne imunizacije u Srbiji. U našoj zemlji deca primaju 19 imunizacija zaključno sa 7. godinom života. To su vakcine protiv tuberkuloze, hepatitisa B, DTaP, vakcine protiv poliomijelitisa i hemofilusa, influence, MMR i pojedinačne vakcine protiv difterije i tetanusa. Postoje još neke vakcine koje su predviđene kalendarom vakcinacije u mnogim razvijenim zemljama, ali ne i kod nas. Kod nas ih je također moguće dobiti. To su vakcina protiv varicele, hepatitisa A, influence koja je dostupna i kod nas i ne plaća se, ali nije obavezna. Ovom vakcinom se vakcinišu najčešće osobe sa hroničnim opstruktivnim bolestima pluća i osobe starije od 65 godina. Dostupne su i vakcine protiv pneumokoka za splenektomisane osobe, protiv rotavirusa koji izazivaju dijareje u kolektivima, protiv meningokoka i humanih papiloma virusa.